Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Na teritoriji Pirota radi se na sanaciji 6 regionalnih puteva, o tome smo vas izvestili juče, a u današnjoj emisiji vidjet ćete kakav je sada put do Sukova. U današnjoj emisiji govorit ćemo i o energetskoj efikasnosti, odnosno o uređenju fasada zgrada. Na konkurs gradske uprave stiglo je mnogo prijava, a sufinansiraće se uređenje fasade 3 zgrade, dok će za 7 zgrada biti urađena projektna dokumentacija. O tome je za našu televiziju govorio Bojan Ivković, gradski menadžer za energetsku efikasnost. Sa njim je razgovarala moja koleginica Vanja Mijalkov. Opšta bolnica Pirot nije u COVID sistemu, ali zbog epidemije koronavirusa rađene su samo hitne operacije i zbrinjavani su onkološki pacijenti. Sada se polako vraćaju u redovni režim rada, ponovo se zakazuju operacije, a predviđeni su i dodatni termini za skener. U današnjoj emisiji čućete koje su operacije prioritetne, kada i kako mogu da se zakažu. Čućete i na koji način će Udruženje građana Vizije u saradnji sa gradom Pirotom pružiti podršku inkluzivnom obrazovanju. Danas je organizovana manifestacija Dani polja kukuruza. Stručnjaci očekuju rekordan prinos. Vidjet ćete šta smo zabeležili. Ostanite sa nama, Vesti dana na početku. U toku postavljanje završnog sloja asfalta na deonici regionalnog puta ka Sukovu. Za poboljšanje energetske efikasnosti zgrada iz budžeta grada izdvojeno oko 15 miliona dinara. U Pirotskoj opštoj bolnici ponovo se zakazuju termini za operacije i preglede na skeneru. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. U toku su završni radovi na rekonstrukciji regionalnog puta od sela Sukovo do Trnskih Odorovaca. Ekipe preduzeća Drumovi AD postavljaju završni sloj asfalta na deonici dugoj 10 km. Ovo je jedan od 6 regionalnih putnih pravaca na teritoriji Pirota, čiju sanaciju finansira Evropska banka za obnovu i razvoj. Radove je danas obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Gotovo svi regionalni putni pravci na teritoriji Pirota koji grad povezuju sa ostalim opštinama okruga su u fazi rekonstrukcije. Završni sloj asfalta i potpuno rekonstruisanu deonicu dobija regionalni put od Sukova do Trnskih Odorovaca. Mešteni Sukova zadovoljni su urađenim poslom. Puno znači ne samo selu, nego i oni van sela koji prolaze tu prolaznicima. Imamo mi tu i malo turistička mesta, imamo ovaj manastire. Ovaj put je uvek opterećen i sada će biti puna kapa. Mi ovde upravo koji govorimo nama najmanje znači, mi smo tu vezani, nego selu znači gore, a živimo u Nišu i tako da je, a svakako nas znači, kako ne, dolaze moji, dođem ja, evo čovjek, auto, ime i tako da, svakako nas znači, ne samo nama, nego okolini gore. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je obišao radove sa kolegom iz Dimitrovgrada, predsjednikom opštine Vladicom Dimitrovim. Zadovoljan je obavljenim poslom jer je reč o putnom pravcu u ingerenciji države koji povezuje grad Pirot i opštinu Dimitrovgrad. Ovde se rekonstruiše 10 km. Da kažem da su radovi u toku i na drugim putnim pravcima. Počeli su pre neki dan, uskoro ćemo to obići radovi od Sadikovog bunara do sela Blato, negde 3 km se tamo rekonstruiše. Počeli su radovi i na putnom pravcu koji spaja, odnosno putnom pravcu između sela Rsovci, manastira Sveti Ilija u dužini od 2,2 km. Radovi već
nekoliko meseca traju od Sopotske petlje do ulaza u Pirotu, će se rekonstruisati nekde oko 4 km i ostaće nekde oko 6 km rekonstrukcije puta između Malog mosta i Kamenoloma Kitka i tu će još jedan putni pravac koji spaja Pirot sa Dimitrovom, dakle selo Slavinja i Zatovci do skoro Smilovaca, tu ja mislim desetak i više kilometara će biti, možda tu već sa deonicom grešim. Negde oko 20 miliona eura će se uložiti u ove regionalne putne pravce, to je ogroman, dakle, doprinos države Srbije i koridora 10 za sređivanje regionalnih putnih pravaca na teritoriji ovih gradova i svakako da moramo da budemo zadovoljni. Svi ovi prometni putni pravci koji povezuju sve opštine okruga sa Pirotom vode ka atraktivnim turističkim destinacijama. Dobra infrastruktura je preduslov za razvoj turizma što je u interesu svih u okrugu. To su dva ključna razloga što su Koridori 10 prihvatili da rekonstruišu ove puteve. Jedan je, kao što ste sami rekli, dodatni razvoj turizma u regionalnim putnim pravcima koji se naslanjaju na koridor, jer bez ovog putnog pravca nema rehabilitacije ni Zvonačke banje, ni većeg broja posetioca, ni sela Sukovo, ni manastira Sukovo, ni sela Poganovo koje će biti etno selo, ni manastira pored tog sela. Također nema razvoja turizma na Staroj planini ako ne obnovimo putni pravac od Planirskog doma do Visočke Ržane, do Slavinja, ako ne povežemo to preko Izatovca sa Smilovcima. Dakle, kad uradite put, onda se ljudi vraćaju, obnavljaju svoje kuće, često se vraćaju penzioneri, ali naravno posetioci dolaze u mnogo većem broju, što smo mi ove godine i mogli da vidimo na teritoriji Stare planine pre svega. I taj drugi razlog jeste što smo se konačno složili oko prioriteta i nastupili jedinstveno kao okrug, dakle i gradonačelnik Niša i ja i predstavnici opštine Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad, i izašli pred koridorima sa jedinstvenom nekim zahtevima i oni su to uvažili i to je velika stvar. Ovo jeste regionalni putni pravac, ali pre svega će ga koristiti ljudi iz Pirota, sela Sukovo, ljudi iz Dimitrovgrada i posetioci. Radove na rekonstrukciji 6 regionalnih putnih pravaca finansira Evropska banka za obnovu i razvoj. Investitor je javno preduzeće Koridori Srbije, a izvođač je firma Trace. Ukupna vrednost radova je 20 miliona evra. Gradska uprava je ove godine za poboljšanje energetske efikasnosti iz budžeta izdvojila 15 miliona dinara. Grad finansira 80% do 80%, a učešće stanara ne može biti manje od 20% od ukupne vrednosti radova. Na proziv Gradske uprave za unapređenje energetske efikasnosti ove godine stigle su 23 prijave. O tome je sa Bojanom Ivkovićem, gradskim menadžerom za energetsku efikasnost, razgovarala moja koleginica Vanja Mijauk. Pričamo o energetskoj efikasnosti. Grad Pirot je izdvojio 15 miliona dinara za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije za zgrade, ali i za same radove. O ovoj temi pričamo sa gradskim menadžerom za energetsku efikasnost, Bojanom Ivkovićem. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro. Završen je konkurs, da čujemo koliko je stiglo prijava stanara i šta će se sve raditi tokom ove, odnosno naredne godine. Javni poziv za dodelu sredstava je završen, komisija je izvršila rangiranje prijava i rezultati konkursa su takvi da vidimo da ima velikog interesovanja. Došlo je puno prijava u odnosu na prošlu i na preprošlu godinu dosta više, znači to je negde za prvu komponentu za sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji fasada imamo 9 prijava, a za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije imamo 14 prijava, s tim što je došla jedna prijava koja nije bila kompletna, tako da komisija nije mogla da rangira tu prijavu. Šta su dalji koraci što se tiče projektne dokumentacije? Rok je 30 dana. Što se tiče radova, kada možemo da očekujemo da se radi? Nakon izveštaja komisije, gradsko veće je donelo odluku da od ovih prijavljenih potencijalnih korisnika izabere, napravi rang listu, izabere korisnike sa kojima će biti sklopljen ugovor sa meru sufinansiranja radova na termoizolaciji fasade su odabrani sklopići su ugovori sa tri ponuđača, a sa 7 stambenih zajednica bit će sklopljen ugovor o sufinansiranju izrade projektne dokumentacije. Komponenta izrade projektne dokumentacije zahteva da nakon potpisivanja ugovora obaveza se izvrši u roku 30 dana, to je da se projektna dokumentacija u tom roku
uradi i da se validira od strane komisije, a ova druga komponenta koja je mnogo zahtevnija, rok za njenu realizaciju je 2 godine. Mi se nalazimo u ulici Srpskih vladara broj 3, upravo ovde će se raditi fasada ove zgrade, stari Piroćanci znaju i da je stara ova zgrada, da čujemo koji su sve to kriterijumi bili i koji su važni upravo da bi se dobila pomoć od samog grada. Prilikom rangiranja prijava korišćene su 4 kriterijuma koji su bili navedeni u konkursu, to su neophodnost, hitnost, zatim procenat učešća samih ponuđača, znači što je veći procenat, više poena je dobila ta prijava i rangiranje po zonama. Znači, korišćenjem ovih kriterijuma komisija je izvršila rangiranje i formiranje te rang liste i mogu da kažem da te 3 stambene zajednice koje će biti korisnici ovih sredstava su ova stambena zajednica zgrade ispred koja stojima, to je Srpskih vladara broj 3 i 2 stambene zajednice, to je stambene zgrade u Tijabari i u naselju Centrala, to je Ustanička broj 2 i Takovska broj 18. Do sada je rađena zgrada u ulici Vojvode Stepe, prva zgrada u ulici Knjaza Miloša, u toku su radovi u Dragoševoj ulici, veoma zahtevan posao, ali rađena je i zgrada gradske uprave. Evo, vaš neki osvrt na sve to, koliko je važna energetska efikasnost i koliko je važan ovaj program u koji se uključila gradska uprava, ali i svi građani Pirota. Ova aktivnost koju sprovodimo na ovaj način, znači kroz sufinansiranje radova ili kroz finansiranje radova u javnim objektima, je veoma značajna. Rezultate možemo da vidimo pre svega kroz račune za energente, kroz račune za energente za grejanje ili za električnu energiju. Jedan od objekata koje smo uradili i energetski sanirali jeste objekat gradske uprave. Rezultati koje već imamo 3. godinu nam govore da je nivo uštede energije negde oko 30% u odnosu na početni nivo. I evo za kraj da pomenemo energetski fond, pričali smo i ranije o tome da bi iz ovog fonda moglo da se u nekom narednom periodu, u nekim narednim godinama finansiraju i objekti, odnosno kuće vlasnika. Da li ima najava da će se to raditi i kada? U principu već par godina mi najavljamo da ćemo u sledećoj godini krenuti sa tom merom koja je možda bila jedna od osnovnih motiva kad smo uopšte kretali u celu priču, da ta neka sredstva iz gradskog budžeta, iz drugih finansijskih linija dođu do krajnjih korisnika, fizičkih lica, vlasnika pojedinačnih stambenih objekata. U tu svrhu smo i osnovali budžetski fond za energetsku efikasnost. Ovo je 3. godina gde kroz taj fond mi sprovodimo mere, ali koje opet ne dolaze do vlasnika pojedinačnih objekata, nego do vlasnika više objekata sa više porodičnim stanovanjem. To su te mere ugradnje kalorimetara. Naše očekivanja i naše neke projekcije da ćemo najzad možda u idućoj godini naći model da izvršimo sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji tih objekata, znači pojedinačnih, za pojedinačno stanovanje. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, čuli ste kako i na koji način grad sufinansira izradu projektne dokumentacije za energetsku efikasnost zgrada i samo uređenje. Važno je da pomenemo da grad sufinansira do 80%, dok je učešće stanara do 20%, tako da se nadamo da će i u narednim godinama grad Pirot imati uređene fasade i da će svakako svim stanarima zgrada to u mnogome olakšati sam život. Odbor za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije organizuje sutra komemorativne svečanosti na Grčkom vojničkom groblju i kraj spomenika stradalim Piroćancima u Prvom svetskom ratu. Venci i cveće položit će delegacije Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva odbrane, Pirotskog okruga, grada Pirota, grada Niša, delegacije ambasada Grčke i Kipra, kao i predstavnici Udruženja građana. Verski obred na Grčkom vojničkom groblju počinje u 11.20. Thank you.
Slede izveštaji o epidemiji koronavirusa na lokalu i u Republici. Rezultati briseva juče testiranih na COVID iz Pirotskog okruga su negativni, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje. Danas je uzorkovano i poslato na analizu u Institut za javno zdravlje Niš 6 uzoraka. U kućnoj izolaciji je 6 osoba. Epidemiološka situacija u Pirotu je nesigurna, ali stabilna, ocenjuju u Zavodu za javno zdravlje. Registruju se i dalje pojedinačni slučajevi, zato je važno poštovanje i sprovođenje preventivnih mera kako bi epidemiološka situacija bila pod kontrolom. U Srbiji su koronavirusom zaražene još 82 osobe, a od posledice infekcije preminule su dve, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u zemlji testirano je 6877 osoba. Na respiratorima je 21 pacijent, a na bolničkom lečenju 320. Prema odluci o praćenju zdravstvenog stanja građana koji su boravili van zemlje, od sutra u 18 sati državljani Srbije koji se vraćaju sa putovanja iz zemalja gde je procenat zaraženih visok, u obavezi su da se prijave zdravstvenom sistemu iako nemaju simptome COVID-a. Oni koji imaju simptome trebalo bi da se jave u COVID ambulante. U opštoj bolnici Pirot ponovo se zakazuju termini za operacije, a predviđeni su i dodatni termini za preglede na skeneru. U Ministarstvu zdravlja održan je sastanak sa direktorima ne-COVID bolnica, kojim je prisustvovao i direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović. Direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović, rekao je danas da je skener u ovoj ustanovi radio i tokom trajanja pandemije virusa korona, a ovih dana bit će dodatih termina. Skener će raditi svakog dana od 7 do 19 sati. Mi u opštoj bolnici Pirot posedujemo jedan aparat, multislajsni skener 16, koji koristimo u svakodnevnom radu. Za sve vreme trajanja epidemije mi nismo prekidali rad i radili smo maksimalno u skladu sa potrebama. Ovih dana nastavit ćemo još intenzivnije, bit će otvoren svakodnevno sve veći broj dodatnih termina radi zadovoljenja potreba svih onih kojima su potrebne. Znači, skener će raditi od 7 ujutro do 19 uveče. Lekari opšte bolnice Pirot moće da sa sve potrebe pacijenata zakažu i da se svi koji su hitni zbrinu u istom trenutku, da pacijenti koji su ležeći budu zbrinuti u najkraćem mogućem roku, a najduže u roku od 3 dana od prijema u bolnici. Tokom pika zaraze virusom korona najviše su trpjeli pacijenti kojima je bila potrebna operacija, kaže Petrović. Sada se nastavljaju operacije katarakte, kuka, žučne, kese i kile. Ove operacije se zakazuju pozivom na broj 305-338 svakog dana od 11 do 13 sati. Po zakazivanju bit će određeni prioriteti za operaciju, kaže Petrović. Oni koji najduže čekaju i oni koji imaju najveći stepen oštećenja vida bit će po prioritetu prvi stavljeni na spisak. Isti princip je i za pacijente koji imaju potrebu za operaciju kuka. Svi se oni javljaju, sve na dnevnom nivou bit će kontrolisano da li su prethodno bili prijavljeni datim službama. Upoređivanjem spiskova pravit će se operativni program iz nedelje u nedelje i na osnovu toga ćemo sve to da rešavamo. Za ostale operacije, operacije žučne kese, operacije kile, ne smemo ni to da zanemarimo. Svi koji imaju također postavljenu indikaciju na isti broj 305-338 i javljaju se, ostavljaju svoje podatke, to su uobičajeni podaci. Tokom trajanja pandemije u opštoj bolnici u Pirotu rađene su hitne operacije i zbrinjavani su onkološki pacijenti. Prema posljednjim informacijama bolnice, 5 pacijenata čeka operaciju kuka. Sledi tema iz oblasti poljoprivrede. Vremenski uslovi pogodovali su kukuruzu te se očekuju rekordni prinosi. Poljoprivredna savjetodavna stručna služba organizovala je danas tradicionalnu manifestaciju Dani polja kukuruza. Dani polja kukuruza i ove godine okupili su poljoprivredne proizvođači i stručnjake semenskih kuća čiji su hibridi posijani na oglednom polju Pirotske poljoprivredne službe. Ova manifestacija ima dugu tradiciju i prilika je da se poljoprivredni proizvođači upoznaju sa svim aktuelnostima i posavetuju sa stručnjacima. Očekujemo dobar rod i dobar rod je i u ogledu. I ogled lepo izgleda i okvirno da kažemo neki prinos očekujemo da bude u opsegu 6 do 8 tone po hektaru ove godine u ogledu. Biće tu verovatno i oni kojima je godina i agroekološki uslovi
hibrida koji im je više pogodao u ovoj vremenski prilike i onda da će biti veći prinos i niži. Imamo tu neka i poleganja, znači zbog toga i postavljamo ogled da su slabije stabljike ovde, duvo jak vetar i tako. Ali sve to znači mi ćemo da prvo sada prezentujemo, a kasnije da obračunamo i rezultate ogleda i da damo konačan izveštaj i konačnu ocenu. Prema rečima Vidanovića, vremenske prilike ove sezone pogoduju kukuruzu, te se očekuje rekordan prinos u Pirotskom okrugu. Na našoj teritoriji pod kukuruzom je 12.000 hektara. Do sada su pojedine površine značajne skinute za silažu. Oko 2.000 hektara obično se skine za silažu, od 12.000 hektara obično koliko se seje u Pirotskom okrugu poslednjih godina. I prinosi i silaže su izvanredni od 40 do 60 tona neke silo mase po hektaru, izuzetno kvalitetne jer ona prvenstvo zavisi od kvaliteta i procenta zrna u toj masi. A sada, kažem, očekujemo da rod suvog zrna po hektaru čak bude oko 5 tona i da prebaci 5 tone. Zavisi, kažem, koliko je ko uložio u kukuruz ove godine, koje su agrotehničke mere sve, da li su ispoštovane i primenjene. I savjetodavci Instituta Zemun Polje zadovoljni su godinom i očekuju rekordne prinose. Ukoliko su proizvođači primenili kompletnu agrotehniku, mogu biti zadovoljni rodom. Naravno, po našoj proceni, ono sa terena, ako kažemo da kukuruz kao najraširenija ratarska kultura, po našim procenama da ima neki na milion hektara da se seje kukuruz kod nas na teritoriji Republike Srbije, naše procene su sada da će biti svakako nadprosečni prinosi, onda će biti više od onih višegodišnjih prinosa. Nažalost, i naši višegodišnji prinosi i dalje su dosta niski, što je poražavajuće, bez obzira što na našem području ovdje ima, da kažem, verovatno taj podatak je malo poznat, ali ima preko 30 semenskih kuća koji trenutno nude seme kukuruza za ovo naše tržište za tih milion hektara, ali naše procene, opet da se vratim, biće, znači ti prinosi nešto iznad 6 tona. Poljoprivrednici Pirotskog kraja ne propuštaju dane polja kukuruza. Smatraju ovaj susret dragocenim. Svaki savjet je dobrodošao i smatram da je dobronamjeran. S obzirom da ja svoje penzionerske dane provodim ovako veoma aktivno, bavim se mešanim govedarstvom i mogu da kažem da u poslednjih godina baš prinosi kukuruza na našem području nisu bili dobri. S obzirom na aktualnu ovogodišnju situaciju, mislim da je to jedna od uspešnijih godina na veliki broj padavina, a i mislim da je organizovano ovakve sastanaka, pre svega od savjetodavne poljoprivredne stručne službe, veoma dobro. Mislim, ne znam da li u Srbiji još postoji takva ogledna polja koja ukazuju na to kako se kod nas ovi hibridi uspevaju i mislim da je bilo koji susret, pogotovo sa ljudima od struke, i te kako dobar za nas poljoprivredne proizvođače. Poljoprivrednici su sa stručnjacima obišli ogledno polje i upoznali se sa svim karakteristikama posejanih hibrida. Grad Pirot u saradnji sa Udruženjem građana Vizije i Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima realizuje projekat servisa za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju. Kroz ovaj projekat onima koji pohađaju nastavu po IOP programu biće pružena sveobuhvatna podrška u procesu obrazovanja. Cilj projekta Servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju je unapređivanje inkluzivne sredine za uključivanje dece i mladih sa invaliditetom i smetnjama u razvoju u obrazovni sistem. Projekat je usmeren na mere podrške inkluzivnom pristupu u obrazovanju, osnaživanju kapaciteta nastavnika kao i edukaciju roditelja. Kako sam naziv projekta kaže, ovde se radi o podršci učenicima osnovnih i srednjih škola u Pirotu koje pohađaju nastavu po programima IOP 1 i IOP 2. Konkretno, ciljna grupa našeg projekta su učenici osmog razreda osnovnih škola i prvog razreda srednje škole. Znači, to su učenici koji treba da prođu tranziciju iz osnovnog u srednjoškolsko obrazovanje. Taj projekat, osim podrške tim učenicima, razgovor sa njihovim roditeljima, raznim radionicama koji će održavati u prostorijama udruženja MNRL, obuhvata i edukaciju nastavnika koji nisu prošli razne obuke o inkluzivnom obrazovanju. Ovo je druga faza projekta u programu LIP 2. Ovaj program realizuje tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije kroz projekat podrške unapređenju socijalnog uključivanja u Republici Srbiji koji podržava Vlada Švajcarske. Mi smo sada ušli u drugu fazu. Prva faza je trajala 3 meseca. To je bilo kao neko pilot rešenje koje se pokazalo dobrim.
gde su konkurisala lokalna samouprava iz 30 gradova u Srbiji i sada u drugi deo projekta, znači u drugi deo, su prošle 12 lokalne samouprave, u njima i grad Pirot, i sad ovaj drugi deo projekta traje 12 meseci, znači od 1. juna ove godine do 31. maja naredne godine. S tim što će projekat imati održivost, pa će da se taj servis koji se formira u okviru ovog projekta, on će da nastavi da funkcioniše i posle realizacije projekta i posle 31. maja 2021. godine. Vrednost projekta je 25.000 švajcarskih franaka. Ako do sada niste pogledali predstavu Hasanaginice, imaćete priliku da to sutra učinite. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot umesto u pozorišnoj sali izvešće ovaj komad ponovo u Momčilovom gradu. Besplatne ulaznice za ovu predstavu zainteresovani mogu da preuzmu u prostorijama pozorišta sutra do 14 sati. Publika je obavezna da nosi zaštitne maske, naglašavaju u Narodnom pozorištu Pirot. Izložba grafika i crteža, pomeranje centra i paradoks kretanja autorke Jasne Gulon-Ružić iz Novog Sada biće otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić. Jasna Gulon-Ružić je diplomirala i magistrirala na Akademiji umetnosti u Novom Sadu na likovnom departmanu u klasi profesora Slobodana Kneževića. Dobitnica je više nagrada. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Izložba će biti dostupna poštovaocima umetnosti narednih 15 dana. Crveni krst Pirot od 14. do 21. septembra obeležava Nedelju solidarnosti. Danas su deca iz osnovne škole Dobrinka Bogdanović u Strelcu dobila zaštitne maske i pakete hrane, odeće, higijenskih i dezinfekcionih sredstava. Sutra će paketi biti podeljeni i deci iz Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20:30. Želim vam prijatno večer.